Dobroveče. Počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da će u narednih 30 dana Federaciji Bosne i Hercegovine kao strani potpisnici Dejtonskog sporazuma biti predložen sporazum o mirnom razduživanju, jer srpski narod više ne može da živi u Bosni i Hercegovini. Mi danas krećemo sa formalnom odlukom da se traži mirno razgraničenje. Predložit ćemo da se prvo razjasne političke nadležnosti vezano za entitete, a da sačuvamo i ostavimo sadašnji model funkcionisanja privrede i u roku od nekoliko godina da to prilagodimo modelu mirnog razgraničenja, rekao je Dodik u Bratuncu. On je rekao da srpski narod naprosto više ne može da živi u Bosni i Hercegovini, da ovo što su Bošnjaci uradili sa rezolucijom o Srebrenici bespravno i da nisu uvažili Srbe. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović obišla je juče u Vojki jednog od 500 kupaca proizvođača koji su solarnu elektranu izgradili uz bespovratna sredstva države. Ministarka je rekla da u Srbiji ima oko 2270 kupaca proizvođača među domaćinstvima, od kojih je skoro četvrtina izgrađena iz subvencija države. Kristijan Šukić iz Vojke je objasnio da je procedura oko konkursa vrlo kratko trajala i zadovoljan je kako subvencijama, tako i prvim rezultatima korišćenja solarnih panela. Od 2021. godine za svaki javni poziv za energetsku efikasnost ima sve više zainteresovanih građana, a uskoro se očekuje raspisivanje novog. Prema rečima predsednika opštine Đorđa Radinovića, građani se najčešće odlučuju za zamenu stolarije i fasade, a prošle godine uručeno je 318 građana. Za ovu godinu iz budžeta opštine za mere energetske efikasnosti opredeljeno je 40 miliona dinara i isto toliko iz republičkog budžeta, tako da građani koji se odluče da konkurišu na javnom pozivu mogu da računaju sa 80 miliona dinara. Od prošle godine subvencije mogu da idu i do 65% vrednosti investicije. Ako se građani odluče za više mera energetske efikasnosti, od ove godine subvencije mogu biti i do 90% vrednosti za najugroženije građane, navela je ministarka. Vlada Republike Srbije usvojila je na sednici uredbu o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba od brašna tipa 500, kojom se propisuje maksimalna maloprodajna cena u iznosu od 54 dinara, odnosno proizvođačka cena od 46,31 dinar. Vlada je donela odluku i o interventnoj prodaji 64.000 tona pšeničnog brašna proizvođačima koji hleb prave od obe vrste brašna, kako bi se dodatno ublažile negativne posledice na proizvođače, saopšteno je iz Vlade Srbije. Kada su u pitanju potrošači, s obzirom na to da je uredba kojom su ograničene cene proizvoda na snazi, ove izmene neće uticati na povećanje troškova lične potrošnje. Optuženi Uroš Blažić nakratko je danas uveden u sudnicu Višeg suda u Smederevu, iz koje su ga policajci odmah i izveli, jer su ga napali roditelji žrtava masovnog ubistva u selima Malo Orašje i Dubona. On je optužen za ubistvo 9 mladih i ranjavanje 12 osoba u selima Malo Orašje i Dubona. Kada su svi izašli iz sudnice, hitna pomoć je zbrinula ljude kojima je pozlilo. Ispred zgrade suda bilo je dosta pripadnika policije. Uroš Blažić i njegov otac Radiša Blažić su u zgradu suda dovedeni iz pritvora u kom se nalaze od hapšenja 5. maja prošle godine. Redakciji Jedinstva, jedinom listu na srpskom jeziku na Kosovu i Metohiji, naloženo je da do sutra isprazni prostorije u Kosovskoj Mitrovici u kojima je radila unazad deceniju i duže. Osoba koja je navodno kupila prostorije redakcije dala je rok za iseljenje bez pokazivanja bilo kakvog rešenja ili pravne odluke. Članovi redakcije Jedinstva protestovali su tako što su držali kolegijum na platovu ispred zgrade u kojoj se nalaze njihove kancelarije. U znak solidarnosti pridružili su se i novinari drugih medija na srpskom jeziku i članovi uprave Udruženja novinara Srbije. Besplatni pregledi mladeža biće organizovani od danas do 1. juna u 13 gradova Srbije uz podršku Udruženja dermatovenerologa Srbije u cilju da se podigne svest građana o važnosti zaštite od sunca i prevenciji zloćudnih tumora kože. Redovni pregledi i samopregledi su ključni korak u prevenciji melanoma, najopasnijeg oblika raka kože. Takođe, ako se otkrije na vreme, izlečenje je moguće u čak 99% slučajeva. U Srbiji se godišnje
otkrije više od 700 novih slučajeva, od toga samo 20% u ranom stadijumu, zbog čega je važno razvijati svijest o neophodnosti redovnih pregleda, ali i zaštite od UV zračenja. Predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca ove nedelje obeležava dane ustanove u svih 9 objekata u Podunavlju. U mnoštvo aktivnosti su najpre uključena deca i zaposleni u vrtiću, a onda i roditelji, šira porodica, sugrađani i poznanici. Međusobno druženje među vrtićima, piknik kao omiljena aktivnost mališana, poseta osnovnim školama, zatim gostovanje pozorišta, biciklijada, samo su neke od aktivnosti u ovoj nedelji. Centralna manifestacija dana ustanova bit će sutra, kada će se održati treći po redu sajam učenja. Na koncertu klasične muzike sutra u holu pozorišta u Staroj Pazovi nastupit će pijanistkinja Nina Botić iz Šapca i kontrabasista Aleksandar Višić iz Sremskih Karlovaca. Nina Botić je završila osnovne i master studije na Akademiji umetnosti u Novom Sadu i od samog početka školovanja osvajala je nagrade na mnogobrojnim takmičenjima, a nagrađivana je i za svoj pedagoški rad kojim se bavi već skoro 15 godina. 19-godišnji Aleksandar Višić pohađa master klas za kontrabas kod profesora Ljubinka Lazića i član je Filharmonije mladih grada Novog Sada od 2020. godine. Beleži uspehe i na raznim takmičenjima kao solista i član orkestra. Oboje muzičara će se predstaviti pazovačkoj publici na sutrašnjem koncertu sa početkom u 20 časova. Vreme sutra promenljivo i nestabilno mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najniža jutarnja temperatura od 9 do 16, a najviša dnevna sutra neće prelaziti 25 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.